Lik Đorđa Soroša tokom izborne kampanje bio je širom Mađarske. Reklamne bilborde postavila je vlada uz poruke da je to čovek koji želi da dovede milione izbjeglica u zemlju. Ne borimo se protiv malih, anemičnih stranaka opozicije, nego protiv imperije cijele međunarodne mreže. To su mediji koje finansiraju strani sindikati i unutrašnji oligarsi. Plaćeni aktivisti, organizatori demonstracija koji traže nevolju, lanci nevladinih organizacija koje plaćaju međunarodni spekulatori, a sve pod imenom Đorđa Soroša, on ih regrutuje. Soroševa fondacija u poslednjih 30 godina uložila je u Mađarsku više od 400 miliona dolara, plativši između ostalog i školovanja aktuelnog mađarskog premijera. Ali izjavom da izbjeglice treba da budu tretirane kao ljudi, do u jeku izbjegličke krize i Orbanove antimigracione politike, svrstao se u neprijatelja broj 1. Zakon popularno nazvan Stop Sorošu, mađarska vlada ne predstavlja samo parlamentu, već i građanima, promo spotovima koji ciljaju, kažu analitičari, naročito na ruralne sredine u kojima nezavisni mediji nemaju domet. Ti su ljudi ubijeđeni da Đorđa Soroša treba upucati u glavu. Mržnja koju im vladna propaganda preko svojih medija plasira toliko je efektna da oni zaista misli da Đorđ Soroš želi da milioni izbjeglica otmu njihove kuće i radna mjesta i siluju im žene. A ako to slušate 24 sata, 7 dana u sedmici, na kraju ćete u to i povjerovati. U realnosti zakon predviđa da će sve strane donacije koje nevladine organizacije dobijaju za rad sa izbjeglicama biti oporezivane sa 25%. Imigracija se ovakvom legislativom kvalifikuje kao pitanje nacionalne bezbednosti, što otvara mogućnost da se institucijama civilnog sektora zabrani rad. Moramo biti spremni na najgori scenarij i suočiti se s onim što je na stolu. Ako ovaj zakon prođe, razmatramo nekoliko opcija. Velike su šanse da izmjestimo kancelarije iz Mađarske. I neće biti jedini koji će razmatrati takvu opciju. Jedan od provladinih nedeljnika u svom prošlom broju uz naslovnu priču o Orbanovoj pobedi donosi i crnu listu Soroševih plaćenika. Dakle, bukvalno crnu listu, sve ostale stranice u ovom nedeljniku su bele, osim ove na kojoj je navedeno 200 institucija, ali i pojedinaca imenom i prezimenom za koje se tvrdi da u saradnji sa Đorđom Sorošom rade protiv države. Mate na listi, kao i njegova supruga iz druge nevladine organizacije, da odu ne žele. Iako će, kako kažu, ovaj zakon u mnogome ograničiti njihov rad, nastojeći da se bore protiv potrebe države za potpunom kontrolom. Nevladine organizacije je teže kontrolisati. To je moguće uraditi preko finansijskih tokova, ali one organizacije koje ne prihvataju novac od države, kao što je slučaj s nama, ostaju nezavisne od vlade. I zato je vlada odlučila da se obruši na strane fondove. Zakon Stop Sorošu mogao bi se naći pred mađarskim parlamentom već početkom maja. Na dan konstitutivne sednice najavljeni su i novi protesti. Jelena Glušac, Al Jazeera, Budimpešta.